Poštovani gledaoci, ovo su vesti televizije Jasenica za 5. mart, prvi radni dan u tekućoj sedmici, ja sam Bojan Živković. Požar je zahvatio zgradu opštine Smederevska Palanka, sedište opštinske uprave u petak oko 15:30. Požar je zahvatio kancelarije na drugom spratu zgrade lokalne samouprave, kako nezvanično saznemo, u odeljenju i službi za dečiji dodatak. Vatrogasci su dojavu u požaru primili u 15:34, a u 16:00 su ugasili i sanirali požar. Na sreću, pošto je isteklo radno vreme, u kancelarijama na drugom spratu nije bilo nikoga od zaposlenih, pa je pričinjena samo materijalna šteta. O uzroku požara reč će dati i nadležni organi nakon obavljene istrage. Opština Smederevska Palanka aktivno će pomoći u obeležavanju velike romske slave Bibije, koja je ove godine na programu 9. marta. Predsednik privremenog organa opštine Smederevska Palanka Nikola Vučin je tim povodom primio predstavnike romske zajednice i kolačare i obećao finansijsku pomoć u obeležavanju ovog značajnog datuma. Zvanično je objavljen rezultat konkursa javnog poziva za jednokratnu pomoć učenicima i studentima, mladim talentima sa teritorije opštine Smederevska Palanka sredstvima lokalne samouprave. Ukupno 234 kandidata ispunjavaju uslov i njihova preliminarna lista objavljena je na zvaničnom sajtu opštine Smederevska Palanka, a možete je pogledati i na našem sajtu tvjasenica.rs. Njegovo preosveštenstvo, episkop Šumadijski gospodin Jovan, služio je u hramu Svetog Preobraženja Gospodnjeg u Palanci. Svetu liturgiju pređe osvećenih darova na kraju druge sedmice Velikog Vaskršnjeg posta. Interesovanje vernika je bilo na zavidnom nivou, a crkva Svetog Preobraženja Gospodnjeg bila je puna građana i vernika. Informacije sporta, bokser Goše Dušan Janjić je na pripremama mlade reprezentacije Srbije za evropsko prvenstvo koje 24. marta počinje u Rumuniji. Od Dušana se očekuju najviši dometi, jedan je od glavnih aduta naše nacionalne selekcije, a generalnu proveru pred evropski šampionat mladih do 22 godine imaće na međunarodnom kupu Bosne i Hercegovine od 9. do 11. marta. Košarkaši Palanačke mladosti nastavili su seriju pobjeda u prvenstvu druge lige Srbije. Na gostovanju u Leskovcu Palančani su pobedili domaći tim Zdravlja rezultatom 73:68 i učvrstili se na drugom mestu prvenstvene lestvice sa 16 pobjeda i 4 poraza. U drugom delu dana i u toku noći očekuje nas na oblačenje sa kišom. Sutra promenljivo vreme uz kišu, temperature od 5 do 8 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji i poverenju.